Sportske igre mladih su jedna velika porodica sporta na teritoriji Republike Srbije, Republike Hrvatske i Republike Bosne i Hercegovine. Ja sam imao tu sreću da 5 godina prisustvujem sportskim igrama mladih i u završnici na samom regionalnom takmičenju u Splitu, da upoznam puno prijatelja, da shvatim da sport ruši sve barijere. Kada je u pitanju sportske igre mladih u Sremskoj Mitrovici, i ove godine ćemo posvetiti puno pažnje organizacije ove manifestacije, s tim da ćemo maksimalno da proširimo svoju pažnju, svoju energiju na svu decu uzrasta osnovnih škola sa teritorije grada Sremska Mitrovica, kako u gradu, tako i na selima, pružajući maksimalnu podršku da se uključe u takmičenje. Ove godine smo uključili više institucije u samu organizaciju, dakle, pored Sportskog saveza grada Sremska Mitrovica i gradske uprave za kulturu, sport i omladinu, tu će se naći kancelarija za mlade i mnoštvo nevladinih organizacija koje će uzeti učešće u samoj organizaciji takmičenja i propratnih manifestacija. Dakle, pored takmičenja imat ćemo i dva velika konkursa za učenike osnovne škole, jedan je literalni, drugi je likovni, dakle, oni koji najlepše pišu ili najlepše slikaju na temu sportskih igara mladih dobit će takođe nagrade. Nagrade tog dana, pored prvih, drugih i trećih mesta, dobit će i ona deca koja budu najsimpatičnija ili najviše fair play, prosto da pokažemo da sportom treba svi da se bave, a da nagrade mogu da osvoje one koji nemaju fizičke predispozicije da budu prvi, drugi i treći u nekom sportu, ali imaju ljubav i želje i osmeha da se sportom bave. I mislim da je to jedini put koji možemo izgraditi svest o sportu kao načinu i stilu života, a ne samo kao osvajačima medalja.